oprema za Institut za majku i dete dr Vukan Čupić, oprema za Institut za onkologiju, radovi na Dedinju 2, radovi u Aranđelovcu, opšta bolnica, radovi Loznica, opšta bolnica, faza 2, hiruško-ginekološki blok, radovi na Institutu za infektivne i tropske bolesti u Beogradu, radovi u Vrbasu, opšta bolnica, radovi u Surdulici, opšta bolnica, Klinički centar Vojvodine, Novi Sad, Dom zdravlja Novi Sad, 800 miliona dinara u Novom Sadu na rekonstrukciju njihovog doma zdravlja, Dom zdravlja u Valjevu, Dom zdravlja u Velikom Gradištu, Dom zdravlja Vrnjačka Banja, u Kraljevu Zavod za javno zdravlje, Dom zdravlja Majdanpek, Smederevska Palanka, opšta bolnica, 300 miliona dinara radovi, Smederevska Palanka, opšta bolnica, faza 2, još 90 miliona za projektovanje faze 2, Vranje, opšta bolnica, Kikinda, opšta bolnica, radovi, Pirot, opšta bolnica, Prokuplje, opšta bolnica, 22 zdravstvene ustanove, ugovori već potpisani, radovi krenuli ili će krenuti uskoro.